nema prepreke koja se može prevladati, te se i ovoga puta u kriznim vremenima pokazalo da su na visini zadatka, dajući sve od sebe da odrade posao poštujući mjere prevencije i zaštite od virusa kod proizvodnju u 3. maju, kako ne bi ni u jednom trenutku ona zastala. Nadajući se što skorije prestanku ove situacije uzrokovano globalnom pandemijom koja predstavlja ugrozu za sve segmente života i otežava uvjete poslovanja, osobito ono vezano uz cruising, još jedna vas sve srdačno pozdravlja uz želju za uspješan nastavak gradnje broda i cijelog projekta koje MKM Jahting i brodogradilište 3. maj planiraju ostvariti u budućnosti. Hvala vam lijepo.